U Tesliću poginule majka i ćerka u saobraćajnoj nesreći. U Bosni i Hercegovini 9 preminulih i 233 zaraženih virusom korona. Dodik, Srpska ne blokira pomoć Evropske unije, godišnji odmori prekinuli pregovore teške 250 milijuna evra. Višković, raspisan tender za autoput Vukosavlje-Rača. U Velikoj Kladuši ponovo protesti zbog migranata, okupljeni tvrde, migrantska kriza eskalira. Dodik posjetio dvije višečlane porodice Kekić i Mirčić kod Banja Luke. Preminuo Robert Trump, mlađi brat predsjednika Sjedinjenih Država Donalda Trumpa. Vrijeme, sutra sunčano i toplo, poslije podne moguća kiša.